أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हम इस बात पर यकीन और ईमान रखते हैं Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao: Mi čvrsto vjerujemo da ako je ikada bila savršena osoba na ovom svijetu, to je bio Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem. Niti prije njega je bila takva savršena osoba, niti poslije njega će biti takva savršena osoba kao što je on bio. Najveći znači standard ispunjavanja svih dužnosti prema Allahu dželešanuhu i sve moralne najbolje kvalitete i atribute ekscelencije su bile uključene u znači personu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači sve što se može očekivati od bilo koje druge osobe, ali to niko nikada nije posjedovao, te moralne karakteristike su bile znači nađene u časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Od ovih kvaliteta jedan koji je izražajan bio je znači poniznost i skrušenost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I savršeni primjer ovoga nalazimo u časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I uvijek je vjernicima govorio da dio njihovog života treba da bude ta poniznost i skrušenost, da učine to svojom svakodnevnicom. Allah dželešanuhu je naredio časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da znači ovo prenese na ljude. Iz časnog Kur'ana vidimo u riječima da kaže: ja sam samo čovjek kao što ste vi. Iako je Allah dželešanuhu njemu dao status toga da je donio zadnju savršenu religiju, ali je i dalje bio znači naređeno mu da kaže: ja sam skrušena osoba i ja sam samo znači ljudsko biće. I u vezi ovoga ću predstaviti neke hadise i pisanje obećanog Mesija alejhi salama gdje pokazuje znači manifestaciju ovog kvaliteta koji je imao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Obećan Mesija alejhi salam kaže: nema drugog primjera od savršene osobe kao što je to bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niti će se takva osoba roditi do sudnjeg dana. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek imao znači taj duh da služi Allah dželešanuhu i da je predan Allahu dželešanuhu i uvijek bi govorio ljudima: ja sam samo ljudsko biće kao što ste i vi. Do te znači mjere da ta skrušenost i skromnost znači mora da bude kvalitet jednog muslimana, do te mjere da jednostavno ne možemo biti zaista muslimani ako ne posjedujemo to. Znači dobro razmislite, iako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao najbližu vezu sa Allahom dželešanuhu, ali nikada znači to u svom srcu nije uzeo da je to nešto
obećani Mesija alejhi selam kaže da osobe zaista ne trebaju da se hvališu, trebaju da budu skromne i ponizne kao što je to naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek pokazivao. Znači njegov status nikada nije bio iznad toga kako se on skrušeno ponašao. Jedan slijepac je učio Kur'an od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i jednog dana su ti Mekanlije, ti poglavice došli i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je razgovarao s njima. I zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dosta vremena proveo uz te poglavice, ovaj slijepi čovjek je ustao i otišao, ali Allah dželšanuhu je objavio cijelu suru u vezi radi tog događaja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao u kuću tog slijepca, doveo ga nazad, prostreo svoj mantil i rekao mu da sjedne na njega. I znači lekcija iz ovoga jeste da poniznost i skrušenost svake osobe svaka osoba mora da znači posjeduje to, pogotovo osoba koja je u svoje srce usadila znači toliku ljubav znači prema Allahu dželešanuhu. I obećani Mesija alejhi selam kaže ovo je lekcija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista najbolji primjer za nas i ako tvrdimo da ga volimo, onda moramo zaista da se predamo tome da postignemo najveće znači stepene poniznosti i skrušenosti. Dok je govorio u vezi ovoga, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Ibn Abbas prenosi ovo: svaka osoba ima dva lanca povezana oko njegove glave. Jedan ga vodi prema džennetu, a drugi prema zemlji. Kada osoba postane skrušena i ponizna, taj lanac koji ide prema nebu ili džennetu, melek ga diže s tim lancem prema gore. Znači kada osoba postane ponizna, Allah dželešanuhu mu daje veći stepen, a kada osoba postane arogantna i radi takva djela, onda te osobe nemaju značaja kod Allah dželešanuhu i oni se idu prema zemlji. U drugom hadisu Ibn Abbas također prenosi, kaže kada osoba svlada tu poniznost, Allah ga uzdiže do 7. neba. Onda ako zaista želimo da postignemo blizinu Allah dželešanuhu, onda poniznost je vrlo iskrušenost važna za to. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sadaka ne umanjuje blago i a kada Allah oprosti, on podiže tu osobu kroz čast. To jeste, znači kada Allah oprosti, onda čast osobe znači postaje veća. I niko, znači ako neko radi Allaha postane pokoran i skrušena osoba, onda to Allah dželešanuhu znači podiže status te osobe. I također ti osobe koje misle ako daju sadaku, ako djeljuju da će to smanjiti njihovu imovinu, to zaboravite. A isto tako kada Allah oprosti, onda dobija ta osoba čast. I ako osobe ovo zaista ovako gledaju, onda mnogi neredi u svijetu bi nestali. Onda u vezi znači
pokornosti. Što više, znači osoba je skrušena i pokorna, sve viši i viši stepen ta osoba dobija i sve više i više je bliža Allahu dželešanu. Kakav je taj stepen pokornosti bio poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Enes bin Malik radijallahu anhu prenosi, kaže, jedan čovjek je se obratio poslaniku rekavši: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, ti naš poglavico i sine našeg poglavice i ti koji si najbolji od nas i sin najboljeg od nas. Poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ljudi, tražite bogobojaznost za sebe. Ja sam Muhammed sin Abdullahov. Ja sam Allahov sluga i njegov poslanik. Tako mi Allaha, ja ne volim da dižete moj status iznad onoga što mi je Allah dželešanuhu podario. I znači, način na koji je Allah dželešanuhu rekao da se predstavlja ljudima, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se tako predstavljao. U drugom hadisu Abu Hurajra radijallahu anhu prenosi, kaže, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao: ni jedna osoba neće ući u džennet samo radi svojih radi dijela. Asabi su pitali: ne i ti nećeš, je li to i za tebe da ni ti nećeš? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne, i čak ni ja. Dok Allah dželešanuhu podari njegovu milost, onda svako djelo koje radite, uradite ga savršeno i radite ga radi toga da bi postigli blizinu Allaha dželešanuhu. Nijedno od vas nikada ne bi trebali da tražite smrt. Ako je osoba bogobojazna, onda neka nastavi da radi dobra djela i pobožna. A ako je osoba griješnik, onda će da možda se pokaje i ukloni to Allahovo nezadovoljstvo. U drugom hadisu Abu Sejd Hudri prenosi: osoba treba da voli siromašne. Jer sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem dok se je molio: Allahu moj, drži me živog kao siromašnu osobu, učini da umrem kao siromašna osoba i uzdigni me i da budem u društvu siromašnih. Hazreti Abdullah bin Abi Aufa prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem non stop veličao Allaha i nikada nije radio neke bezveze stvari. On bi dugo klanjao, male bi znači govore držao, kratke. Nikada nije smatrao loše da hoda pored kao udovice ili siromašnih osoba ili da ispunjava njihove potrebe. Tako je bilo njegovo, znači, njegova skrušenost i poniznost. Njegov, znači, status je bio ogroman, ali on je davao svo svoje vrijeme za ljude koji su bili siromašni, udovicama, osobama koje su bile u potrebi. Davao je, znači, toliko pažnje. Anas bin Malik kaže da je žena koja je imala znači kao teškoće u shvatanju, bila je bolesna i ona je pitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem da joj treba pomoć i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o majko tog i tog, reci mi gdje god trebaš i šta god trebaš da ti pomognem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao i riješio njene probleme. Umi Zafer se spominje da je njeno ime bilo i da je ona bila sluga Hazreti Hatidže radijallahu anha. Vrlo je bila jednostavna osoba i trebala je pomoći. Nekada ljudi postoje koji ne mogu da shvataju neke stvari, jednostavno radi svog razuma. Ne da je ona bila totalno osoba koja ne shvata i znači koja ima
to neko mentalno oboljenje. Radije ona je bila vrlo jednostavna osoba kojoj je trebalo znači neka pomoć više njoj nego nekome ko bi to jednostavno shvatio. Adi bin Hatim u drugom hadisu prenosi da krenuo sam da se sastanem sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, došao sam u Medinu, ušao u džamiju i bio sam ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nazvao sam mu selam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem me je upitao ko si ti? Odgovorio sam Adi bin Hatim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i poveo me je svojoj kući. Neka starica je prišla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i govorila duže vremena šta joj je potrebno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao i slušao. Adi kaže ja sam razmišljao i rekao ovaj čovjek ne može biti kralj zato što kralj ne stoji toliko vrijeme i sluša siromašne. Kraljevi nemaju ovakvo izvanredno ponašanje. Onda me je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poveo u svoju kuću, dao mi je kao podabel jastuk da sjednem na njega. Ja sam rekao ti trebaš da sjediš na jastuku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne, ti sjedi na njega, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjeo na zemlju. Opet sam pomislio ovo zaista nisu načini kralja, kako kralj živi, ovo je zaista jedna skrušena, ponizna osoba. I on je također pokazivao istu ljubav i poniznost prema djeci. Prvi je bio da im nazove selam. Hazreti Anas prenosi radijallahu anhu kad bi god poslanik sallallahu alejhi ve sellem posjetio Ensarije, on bi uvijek selamio se sa djecom i doticao njihove glave. Hazreti Ibn Masud prenosi da jednom je čovjek došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako je on znači govorio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na način na koji je njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgledao, njegova ramena su počela da drhte. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao budi miran i nemoj da se uzbuđuješ, ja nisam kralj. Ja sam sin žene koja je jela suho meso. Obećani Mesija alejhi selam je rekao vidite uspjeh poslanika sallallahu alejhi ve sellem se ne može naći ni kod kojeg drugog poslanika prije njega. Ali što je Allah više mu davao časti i uspjeha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio sve više ponizniji i skrušeniji. Jednom se prenosi da je neki čovjek bio kao uhapšen i doveden poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, tresao se ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prišao njemu i rekao zašto se ti toliko bojiš? Ja sam ljudsko biće kao ti, ja sam sin od jedne žene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio iznad svih tih nekih pretvaranja koje ljudi rade i ovo možemo da vidimo kada je se poslanik migrirao u Medinu. Prenosi se da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu, muslimani su znači trčali, uzeli su svoje oružje i da znači izađu u susret u haram mjestu pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je bilo u ponedjeljak u mjesecu Rabiul Evelu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je izašao pred ljude dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio. Te ensarije koje nisu prije vidjele poslanika sallallahu alejhi ve sellem su dolazile ispred Ebu Bekra i nazivale mu selam. Tada je sunce progrijalo na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr radijallahu anhu je ustao i stavio nešto da zaštiti poslanika sallallahu alejhi ve sellem od sunca.
I onda su ljudi okrenuli se i shvatili da je to bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi da je čuo Omera radijallahu anhu da stoji na minberu i govori: čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: nemojte da me previše hvalite kao što su to kršćani uradili sinu Merjeminom, da preveličavaju hvale prema njemu. Ja sam jedino Allahov sluga i recite da je on Allahov sluga i njegov poslanik. Slično Ali bin Hasan od svog oca prenosi: voli nas radi ljubavi prema islamu, ne diži moj stepen iznad onoga što mi je Allah dao. Allah me je učinio njegovim slugom prije nego što me je učinio njegovim poslanikom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ga volimo zbog toga radi islama. Mutaref prenosi da je njegov otac rekao: otišao sam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kao delegacija iz Benu Amer i rekli smo: ti si naš gospodar. Rekao je: gospodar je Allah uzvišeni. Rekli smo: ti si najodličniji među nama u svim karakteristikama. Recite šta hoćete da kažete, poslanik je rekao, ali nemojte dozvoliti šejtanu da vas zavede. Ovo je bila njegova srušenost i poniznost. I ovako im je to učinio da ne koračuju dozvole. I rekao je: molim vas, recite zašto ste došli, ali nemojte da pretjerujete u tim hvalisanju. Hazret Rabijemu je rekao: kada sam se ženio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao i sjeo na moje kreve. I neke su cure tad došle i počele da pjevaju neke pjesme u vezi kada su naši preci poginuli na Bedru. I jedan stih je bio: među nama je poslanik koji zna šta će se sutra desiti. Odmah je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: nemojte to pjevati, pjevajte šta ste ranije pjevale. Ove su riječi netačne. Ja ne znam šta, Allah jedino zna nevidljivo. Hazreti Abdullah prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: niko ne treba da kaže da sam ja iznad Junusa. On je zabranio da se on ovako poredi sa drugim poslanicima i da se uzdiže iznad njih. Enes bin Malik radijallahu anhu kaže da je čovjek došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o hajrul berija, ti najbolji od stvorenja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: to je bio Ibrahim. On je zaista bio hajrul berija, najbolji od stvorenja i najuzvišeniji od svih poslanika. I znači on je ovo dao titulu poslaniku Ibrahimu, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer bin Hatab prenosi da je jednom neki čovjek zvao poslanika sallallahu alejhi ve sellem 3 puta. I svaki put poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi rekao: ovdje sam, ovdje sam, ovdje sam. I kada je skoro sva Arabija prihvatila islam, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao na hadž i bilo je više od 100.000 ashaba su bili prisutni, ali poslanikova poniznost je bila takva. Anas bin Malik prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio hadž sa običnom i najobičnijom opremom. Nije ga koštalo više od 4 dirhama sva njegova oprava, možda ne i toliko, možda i manje. Vrlo jednostavno je sve bilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio: Allahu moj, ovaj hadž je gdje niko ne žudi niti treba neku slavu. Obećani Mesija alejhi salam hvaleći poslanika sallallahu alejhi ve sellem govori o njegovim imenima. Ime Ahmed je manifestacija imena Džamal, a manifestacija imena Muhammed je Džalal. U imenu Muhammed je kvalitet voljenog, znači
to jeste to je voljeni od Allaha Đalašanuhu, jer on je znači posjedovao sve ljepote i sve kvalitete koje znači osoba može da ima i kojom da se znači sve savršene morale je posjedovao i to jeste kada Allahov dželal to spusti na i manifestuje se na tu osobu i Allah mu podari visoki status. Ali u imenu Ahmed to jeste kvalitet da se stupi u ljubav i da hvalimo nekoga, da skromnost i pokornost treba da bude prisutna. I ovo se naziva džemali stanje, gdje osoba je ispunjena velikom ljubavlju, ali je i dalje skrušena i ponozna osoba, kao što je znači naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio, što je u njegovom imenu Muhammed. On je znači bio voljeni Allahov sluga. Znači biti Muhammed je zaista to što pothvata sve kvalitete te ljubavi i također u imenu njegovom Ahmed. I obećani Mesija dalje govori kako da neko zaista voli nekoga, koliko treba da bude predan i tom džemal statusu. I zaista to ime Muhammed je se kroz ashabe poslije moglo da vidi i koliko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio Allahov voljeni i on je manifestirao to preko svojih znači ashaba, gdje su neprijatelji poslije zaista nestali. Dalje objašnjavajući ovo, obećani Mesija alejhi selam kaže da u imenu Ahmed i Muhammed postoje veliki blagoslovi Allaha dželešanuhu. Znači Muhammed treba da ima znači to ime koje se mnogo hvali, onaj koji ima velike hvale i onaj koji je voljen njega hvale i onda ovo zaista posjeduje velike karakteristike kao ime Ahmed. Ahmed je onaj koji voli i oba dva imena znači zaista imaju ogromne te karakteristike. I tako jednostavno da je poslanikov život bio podijeljen u dva dijela, život u Meki i to jeste 13 godina, a onda život u Medini 10 godina. U toku njegovog života u Meki manifestacija njegovog imena Ahmed je znači se pokazala i tu je Allahu se molio poslanik sallallahu alejhi ve sellem dan i noć i tražio pomoć od Allaha dželešanuhu. Kogod znači zna na koji način je u toku tih godina u Meku poslanik sallallahu alejhi ve sellem provodio, zna da niko, nijedan voljeni nikada nije tražio od Allaha toliko, znači koliko se molio i tražio Allahovu ljubav. I ovo je zaista, iako je uvijek poslanik nastavio da traži Allahovu ljubav i da moli, to vrijeme znači i se molio toliko za cijeli svijet, jer tada znači jednostavno Allahovo obožavanje je bilo kao istrijebljeno iz ovog svijeta pravo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da ispuni svijet Allahovom ljubavlju, znači i toliko je prošao kroz mnoge poteškoće, ali je zbog stanja svijeta poslanik sallallahu alejhi ve sellem toliko znači plakao i molio se Allahu dželešanuhu i da ga je Allah dželešanuhu upozorio da li ćeš ti sebe znači radi drugih u smrt od tolike tuge da odvedeš ako oni ne vjeruju. To jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada toliko se molio Allahu dželešanuhu
onda u Medini se manifestuje njegovo ime Muhammed, jer toliko je bilo neprijatelja još više u toku dok je bio u Medini, ali Allah dželešanu je kroz manifestaciju imena Muhammed ih uništio. Jer Allah dželešanu je podario pobjedu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem iznad njegovih neprijatelja i uništio ih je. Obećani Mesija alejhi selam kaže, možemo vidljivo da vidimo koliko je u svakom koraku poslanika sallallahu alejhi ve sellem Allah dželešanu pomagao. I ovaj primjer zauvijek će da ostane tu pomoć koju je znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio i do dan današnjega uvijek kroz znači naš poslušnost i slijeđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem Allah dželešanu će da i dalje pomaže. I niko ne može znači da dobije Allahove blagoslove i pomoć nego kroz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I dok se ne izgube znači u službu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda Allah dželešanu će zaista da pomogne. Kao što je Allah naredio da poslanik kaže, ako volite Allaha, onda slijedite mene, onda će Allah vas voliti. I ja sam praktični primjer ovoga, obećani Mesija alejhi selam kaže. Zbog toga moje velike ljubavi prema Allahu prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanu mi je toliko dao blagoslova. I kao primjer da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad bi ga starica držala za ruku i govorila mu, on se ne bi pomakao dok ne bi je saslušao. Enes bin Malik kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obilazio bolesne, išao na dženaze, jahao je i na magarcu, iako to su govorili da je to najjednostavniji način, znači kao robovi su na tome se putovali. I znači on je toliko bio jednostavna osoba. Hazreti Usman prenosi na jednoj hudbi i kaže, mi smo boravili uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je obilazio bolesne, išao na dženaze i bio najjednostavniji. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, iako bi me neko pozvao da jedem kao ako je na stolu od ovaca noge ili neki dio koji se ne smatra da je to dobar dio tog mesa, ja bi prihvatio taj poziv i ako bi mi neko to poslao kao poklon, ja bi to također prihvatio. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem najjednostavniji poziv ili poklon bi prihvatao. Hazreti Enes bin Malik prenosi da je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pozvan da jede kao neko geršlo hljeb i kao staro maslo i on je prihvatio taj poziv. Enes bin Malik prenosi da jednom neki krojač je pozvao poslanika da jede. Ja sam išao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bio je hljeb i kao u vodi kuhanoj mali dijelovi mesa su bili. I tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem umjesto što je jeo meso, on je u toj izdjeli uzimao znači jeo bi ostali znači dijelove osim mesa i tako je jednostavan bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Želim da ovo spomenem za naše goste kao što je lekcija ili pouka za njih u toku znači dželse, nekad ljudi se u vezi hrane žale. Nekad govore ne trebaju da jedu krompir, trebaju meso da jedu. Uvijek razmislite o znači primjeru poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači hrana se pravi ono što je dostupno i onda šta god znači da se servira treba se jesti. Da li to bile povrće ili meso. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sljedećem hadisu Hazreti Džaber bin Abdullah prenosi kao neka osoba
je bila kao gubava, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeo iz istog tanjira s njim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao jedi u ime Allaha i stavi svu svoju kao svoje povjerenje u njega. Usama bin Zaid prenosi poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jahao na magarcu koji je bio prekriven nekom platnom i Hazreti Usama bin Zaid je sjedio iza njega. Abdullah bin Abbas prenosi. Fazl bin Abbas je jahao sa poslanikom na kamili. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mu značilo ko s njim znači da bude. Kada je ulazio na dan pobjede, njegova glava je bila skoro da dotiče sedlo na kamili. Toliko je poniznošću je ušao. I tada je rekao, o Allahu, zaista istinski život je život na ahiretu. Znači, Usama je sjedio iza njega, sin njegovog oslobođenog roba, iako su znači bili i poglavice su mogli s njim biti i to. Obećani Mesija alejselam kaže poniznost je znači od bogobojaznih ljudi, a arogantnost dolazi od šejtana. Samo pogledajte kako je naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je pobjedio Meku na način na koji je ušao je isto se ponašao kao u toku dana kada je prolazio kroz ogromne poteškoće u Meki dok su ga progonili sve, ali kada je ulazio kao pobjednik ušao je na isti način. Abdullah bin Masud prenosi na dan bitke na Bedru trojica su bila podijeljena na jednu kamelu. Hazreti Ali, Ebu Lubaba i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su dijelili jednu kamelu. Kada je bilo vrijeme da poslanik sallallahu alejhi ve sellem pješači, oni su rekli o Allahu poslaniče, mi ćemo nastaviti pješačiti da on ostane i dalje na kameli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, vi niste jači od mene u znači hodanju, niste jači kao da hodate bolje od mene, niti je kao meni nagrada imalo manje potrebnija nego vama, kao želio je da dobije nagradu od Allaha dželešanu. U drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem putovao sa svojim ashabima i rekao je da zakolju jednu kozu za ručak. Jedan ashab je rekao Allahu poslaniče ja ću je zaklati, drugi je rekao ja ću je kao guliti, treći je rekao ja ću je ispeći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao onda ja ću donijeti drva. Ashabi su rekli o Allahov poslaniče mi ćemo to uraditi za tebe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ja znam da vi to želite da radite za mene, ali ja ne želim da budem iznad vas kao neko. Jer Allah dželešanuhu ne voli da osoba se nešto uzdiže iznad njegovih prijatelja. I onda je ustao i znači počeo je da traži drva, da naloži vatru. Znači nema nijednog primjera kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije pokazao skromnost i skrušenost na poseban način. Neko je pitao Hazreti Ajšu radijallahu anha šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio kod kuće. Ona je rekla on je služio svoju porodicu i pomagao nam je kod kuće. Kada je vrijeme za namaz došao, onda bi otišao na namaz. I ovo je znači poruka ili pouka za one ljude, muškarce koji kod kuće znači ne pomažu svojim suprugama. Slično Hiša bin Urva prenosi od svog oca da je neko pitao Hazreti Ajšu radijallahu anha da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio kućne poslove. Ona je rekla da Allahov poslanik je popravljao svoje cipele, šio svoju odjeću i radio je sve po kući kao i svi vi koji nešto pomažete po kući. Ovo također
nam kaže da su i ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem pomagali svojim suprugama. Kako god treba da bude jasno da glavne dužnosti kuće su ženine i da ovo ne treba znači da žene nema, znači one ne moraju da rade svoje poslove. Znači uvijek čovjek treba da pomogne ženi, ali isto tako žena treba da izvršava svoje dužnosti. Još jedan hadis kad je neko pitao Hazreti Ajšu radijallahu anha šta je poslanik radio kod kuće, ona je rekla on je čovjek iznad svih ljudi, on bi čistio svoju odjeću, muzao bi svoju kozu i znači radio bi. Ebu Burda prenosi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi nosio odjeću od vune, brinuo se svojim gostima. On bi znači se brinuo u vezi svojih gostiju, vrlo jednostavno odjeću bi nosio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Amir bin Rabija prenosi da jedan čovjek rekao išao sam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem do džamije. U toku tog hoda pukao mu je od papuče kaiš. Ja sam želio da mu to popravim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo njegovu papuču i rekao ovo je nešto što ja ne volim, to jeste da oni njega preferiraju i rade stvari za njega. Hasna bin Halid, Sova bin Halid prenose da su oba dvije došle kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem dok je popravljao zid u svojoj kući i znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači radio poslove popravke u svojoj kući. Sejed Buhari ima detaljni znači zapisano u vezi izgradnje mešćida Nabi, znači poslanikove džamije. Kada je poslanikova kamila se odmorila na mjestu koja je posjedovali dvojica dječaka i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ovo je dobro mjesto za nas. Iako dječaci nisu htjeli da uzmu uopšte ništa od poslanika, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je platio za tu zemlju i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad se izgrađivala znači džamija je sam pomagao. Hazreti Bara bin Azib prenosi kada je bilo vrijeme borbe kod rova, vidio sam kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem nosi zemlju, da bio je prekriven znači prašinom. Enes bin Malik prenosi doveo sam Abdullah bin Talha kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da bi ga nahranio znači sa medom svojom blagoslovljenom rukom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je držao znači neki alat kojim su oni kao žigovali životinje da se mogu znači prepoznati. On je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad kamile koje su trebale da idu u rat kao žigovao. I on bi to uvijek radio, šta god bi mogao da uradi sam, radio bi sam. Abu Umama prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kod nas, on se naslonio na neki štap. Mi smo odmah ustali kad smo ga vidjeli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao nemojte to raditi kao što Perzici ustaju svojim starijima. Mi smo rekli Allah poslaniče, moli se za nas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio za nas. Allahu naš, oprosti nam, imaj milosti nad nama, blagoslovi nas, prihvati od nas, uvedi nas u džennet, zaštiti nas džehennemske vatre i sve naše poslove učini dobrim. Mi smo gledali kao želeli smo još da se za nas moli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao zar ja nisam sve spomenuo za vas. Ovo je kao vrlo uključavajuća dova. Uključuje sve.
Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže poniznost poslanika sallallahu alejhi ve sellem i skrušenost je bila takva da nije dozvolio da ljudi ustaju kad on dođe i rekao ovo je perzijska tradicija, nisam kralj i Allah dželešanohu me je učinio poslanikom. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učinio tako i pokazao nam primjer skrušenosti i poniznosti da ne može se naći u drugima. I zaista mi trebamo da slijedimo ove primjere poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da i mi postanemo oni koji će biti bliski Allahu dželešanohu. Obećani Mesija upozorava nas i govori da osoba nikada ne treba da bude puna sebe i ponosna na znanje, na potomstvo, na blago. Kada Allah dželešanhu znači podari svjetlost osobi, to dolazi jedino od Allaha dželešanhu i da osoba uvijek treba da žudi za tim Allahovim svjetlom. I znači ja također ne mogu da vidim bez tog svjetlosti od Allaha dželešanhu i to znači samo dolazi od Allaha dželešanhu ta bogobojaznost, svjetlo bogobojaznosti. Zaista osoba koja je bogobojazna i ispravna, sve to dolazi od Allaha dželešanhu i to je samo prema Allahovom dozvoljenu. Ako osoba znači ima takvu vjeru da vjeruje da samo kroz Allaha ovo može da postigne, ako drugačije razmišlja, onda ta osoba postane arogantna i nije zadovoljna. Obećani Mesija dalje kaže: dok sebe ne bude smatralo da je najniža osoba, neće dobiti znači pomoć Allahovu. Kabir Babit Kabir koji je sufi pjesnik u Indiji, rekao istinu kada je rekao: moj je blagoslov što sam se rodio u dobroj porodici i ja svakoga pozdravljam, da sam se rodio u privilegiji, kako bi onda našao Boga. Sva hvala pripada Allahu da sam ja se rodio u jednom skrušenom, poniznom domu i da sam bio rođen negdje u bogatstvu, ne bi našao gospodara. Kabir je uvijek bio zadovoljan. Tako u svakom momentu trebamo da se analiziramo i svaka osoba, nije važno iz kakve porodice dolazi, treba da se preispita i treba da se smatra da nije ništa u ovom univerzumu i da se ponaša za jednu siromašnu ženu na isti način kako bi se ponašao prema nekom bogatoj osobi i da se znači zaštiti od svake veličanja sebe i arogancije. Do to ne uradimo, nikada ne možemo dobiti blizinu Allaha dželešanuhu. Ako Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر